Dobroveče, gledate Vijesti u 6. Ovo su naslovi koji su obilježili 21. oktobar. Imovinsko-pravni odnosi ne predstavljaju prepreku za nastavak projekta sanacije klizišta Kanlikule. Prihodi morskog dobra za tekuću godinu projektovani na više od 22 miliona eura. Ministarka Vujović poručila da je sve veći broj medija koji su dio kolektivnog samoregulatornog tijela. Poraz Primorja na gostovanju u Podgorici. Sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Imovinsko-pravni odnosi ne predstavljaju prepreku za nastavak projekta sanacije klizišta Kanlikule, rekao je za radioteleviziju Herceg Novi potpredsjednik opštine Herceg Novi Mirko Mustur. Međutim, da bi radovi bili nesmetano nastavljeni, neophodno je izmještanje visokonaponskog kabla za šta je CEDIS dužan da sprovede procedure. Iz Uprave za kapitalne projekte su u odgovorima na pitanje redakcije radiotelevizije Herceg Novi naveli da je nastavak projekta sanacije klizišta Kanlikule doveden u pitanje zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa i izmještanja visokonaponskih kablova, što su nadležnosti opštine Herceg Novi i CEDIS-a. Iz lokalne samouprave pojašnjavaju da imovinsko-pravni odnosi nisu prepreka nastavku radova. Dakle, ono što je vezano za imovinske odnose odnosi se na zemlju sa istočne strane na kojoj je bio deponovan određeni materijal, ali to ne uključuje samu tvrđavu, tako da u principu ne predstavlja nikakav problem da se nastave radovi na samoj tvrđavi. Drugi problem koji je vezan za izmještanje kabla je nešto što ćemo morati da sačekamo procedure i sa CEDIS-om da se izvrši izmještanje, jer došlo je do određenih promjena koje moramo da ispoštujemo, a da bi se nastavili radovi mora da se visokonaponski kabel premjesti na drugu stranu puta, kako ne bi bio prepreka za naredne radove. Kako su ranije saopštili iz Uprave za kapitalne projekte, uz svu problematiku koja prati projekat, izvođač je prije ljeta realizovao radove u iznosu od 30% ugovorene vrijednosti. Ima nekih izmjena, najvjerovatnije zbog nekih novih činjenica koje su utvrđene vezano za temelje sa sjeverne strane, tako da ne mogu da dam tačnu procjenu koliko je to postalo. U svakom slučaju radovi bi trebalo da se nastave i da se to sve završava. Opština Herceg Novi je u okviru aktivnosti uređenja prostora i zidina oko Kanlikule, nakon što je sanacija klizišta koju finansira Uprava za kapitalne projekte pauzirana zbog turističke sezone, angažovala podgoričku firmu Temelj za uklanjanje nekadašnje kuće Šuberića. Postoje različite varijante, ali u svakom slučaju objekat kao objekat, ono sve što iznad zemlje je smetalo je vizuri i samom izgledu kule, tako da to će se sve dovesti da bi kula bila jasno vidljiva sa te strane. Iz Uprave za kapitalne projekte su također saopštili da je u toku razmatranje izmjena glavnog projekta zbog konzervatorskog projekta Uprave za zaštitu kulturnih dobara u cilju utvrđivanja zakonskih mogućnosti za nastavak realizacije ovog projekta. Prihodi javnog preduzeća Morsko dobro za tekuću godinu projektovani su da premaše 22 miliona eura, rekao je u emisiji Link radiotelevizije Crne Gore direktor preduzeća Mladen Mikijelj. On je poručio da je dobro poslovanje omogućilo investicije kao što je rekonstrukcija šetališta od hotela Plaža do Meljina. Kada je došao na čelo javnog preduzeća za upravljanje morskim dobrom, godišnji prihod preduzeća iznosio je 4,5 miliona eura, poručio je direktor Mladen Mikijelj gostujući u emisiji Link na radioteleviziji Crne Gore i dodao da su rezultati sada neuporedivo bolji. Ove godine očekujemo da prihod bude preko 22 miliona eura. Gotovo 6 puta veći prihod za samo 3 godine. Što se tiče trajektne linije, Crna Gora je od trajekta dok je njome upravljao pomorski saobraćaj, odnosno kumovi Mila Đukanovića, imala prihod na godišnjem nivou od 200.000 eura. Mi smo samo za godinu i pol dana u državnu kasu uspjeli da stavimo preko 15 miliona eura. Zahvaljujući vraćanju trajektne linije u državno vlasništvo, Morsko dobro je u mogućnosti da iz sopstvenog budžeta realizuje značajne kapitalne projekte u primorskim gradovima. Mi smo već ove godine započeli rekonstrukciju šetališta u Herceg Novu
5 danica i do kraja godine kompletno šetalište će biti gotovo. Znači, sada Morsko dobro ima sredstva za realizaciju onih projekata koji su od suštinskog značaja za svakog stanovnika Crnogorskog primorja. Trajektna linija danas funkcioniše mnogo bolje, a tome u prilog govore i brojke, ističe Mikijelj. Bez obzira što je cijena karte za stanovnike Boke Kotorske smanjena za 40%, prihod na trajektnoj liniji će biti veći nego kada je njome upravljao pomorski saobraćaj, odnosno očekujem da ćemo do kraja godine imati preko 8,5 milijuna eura samo od tog posla. Mikijelj je dodao i da je odluka o ukidanju morskog dobra na vladi i skupštini, ali postavlja pitanje zašto se o tome nije pričalo kada je ovo preduzeće poslovalo višestruko lošije. Sve vrste goriva od ponoći bit će skuplje 3 do 5 centi, saopšteno je iz Ministarstva rudarstva, nafte i gasa. Eurosuper 95 poskupit će za 5 centi i u naredne dvije sedmice koštaće 1,46 eura po litru, dok će Eurosuper 98 poskupiti za 4 centa i koštaće 1,49 eura po litru. Lož ulje će biti skuplje za 3 centa i koštaće 1,31 euro po litru. Eurodizel će biti skuplji za 3 centa i koštaće 1,34 eura po litru. Sve veći broj medija koji su dio kolektivnog samoregulatornog tijela i onih koji imaju ombudsmana ili interno tijelo za praćenje poštovanja etičkih standarda, što predstavlja napredak u jačanju odgovornosti i profesionalizma u crnogorskom medijskom prostoru. To je na preskonferenciji organizaciji OEPS-a poručila ministarka kulture i medija Tamara Vujović. Medijska samoregulacija predstavlja ključni mehanizam za unapređenje profesionalizma i etike u crnogorskim medijima. Cilj je izgraditi odgovoran, profesionalan i medijski prostor oslonjen na slobodu izražavanja i poštovanje novinarskih standarda, istakla je ministarka kulture i medija Tamara Vujović na preskonferenciji nazvanoj Samoregulacija u Crnoj Gori, izazovi i prilike. Jedna od ključnih promjena koja se nalazi u našim medijskim zakonima, tačnije u Zakonu o medijima, se već pokazala izuzetno korisnom za jačanje samoregulacije. A ova promjena odnosi se na dodatne uslove koje osnivači medija moraju ispuniti kako bi mogli konkurisati za sredstva iz fonda za posticanje medijskog pluralizma i raznovrsnosti medija. Naime, svi osnivači medija sada moraju biti članovi eksternog samoregulatornog tijela ili imati uspostavljeno interno tijelo, u suprotnom neće moći učestvovati na javnim konkursima za dodjelu sredstava iz Fonda za medijski pluralizam. Konstantno raste broj medija, kazala je Vujović, koji imaju i interno tijelo zaduženo za praćenje poštovanja etičkih standarda. Tako smo do stupanja na snagu novog zakona o medijima imali svega 10% medija koji su bili uključeni u neki od vidova samoregulacije. Od preko 200 medija koji su upisani u evidenciju medija, samo njih 20 je bilo dio samoregulatornih tijela. Usled promjena u zakonima i novih uslova za konkurisanje za sredstva iz fonda, svjedočimo porastu ovog broja. Do narednog konkursa za Fond za medijski pluralizam očekujemo da će oko 50% medija ispuniti ove kriterijume i postati dio kolektivnog ili internog samoregulatornog tijela. Uprkos ostvarenom napretku kroz reformu medijskih zakona, kazala je Vujović, još uvijek se suočavamo sa izazovima u efikasnosti primjene samoregulacije. To je jasan signal da moramo da intenziviramo edukaciju kako bi svi i novinari, a i publika razumjeli važnost ovog mehanizma za jačanje povjerenja javnosti u medije. Administracija koju ja predvodim je kroz akcioni plan medijske strategije preduzela niz koraka što se tiče jačanja samoregulacije, pa tako trenutno aktivno radimo na kampanji koja ima za cilj edukaciju građana kada je riječ o njihovim pravima na podnošenje prigovora na neetično ili neprofesionalno medijsko izvještavanje. Kroz Fond za podsticanje pluralizma i raznovrsnosti medija već je opredjeljeno 5% sredstava za samoregulaciju, što će, kada se fond uveća, prema novom zakonu sa 0,09% na 0,2% tekućeg budžeta iznositi preko 100.000 eura.
Crna Gora je prva zemlja u regionu i šire koja je u organizaciji Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija i Kancelarije Ujedinjenih nacija za borbu protiv droge i kriminala otpočela sistemsku evaluaciju Lioness Quest dvogodišnjih školskih preventivnih pilot programa. Dvodnevna obuka vještine za adolescenciju održana je u osnovnoj školi Milan Vuković. U osnovnoj školi Milan Vuković organizovana je dvodnevna obuka vještine za adolescenciju, a polaznici su bili profesori odjeljenske starješine, pedagozi i psiholozi iz hercegnovskih osnovnih škola, direktorica osnovne škole Ilija Kišić Jelena Lučić, te pomoćnica direktorice i direktorica škole Milan Vuković, Jarmila Radović i Mare Vujnović. U program vještine za adolescenciju uključene su 4 hercegnovske osnovne škole. Riječ je o stvaranju i poboljšavanju ko već ima određene vještine od učenika, ko nema o stvaranju vještina socioemocionalnih. Mi ćemo imati 2 eksperimentalne i 1 kontrolnu grupu. To je dvogodišnji projekat, znači trajanje 2 godine. Učenici koji su sada 7. razred bit će pod tim projektom i u 8. razredu. Izuzetno je značajno da se primijeni ono o čemu smo obučeni i da se na taj način gradi samopouzdanje kod učenika. Predviđeno je da sadržaj programa vještine za adolescenciju učesnici obuke kasnije primjenjuju na časovima odjeljenske zajednice kroz diskusiju sa učenicima 7. razreda koji su ciljna grupa, a u tome im pomaže priručnik koji su dobili tokom obuke. To je bilo tako osmišljeno da iz uloge učenika u stvari shvatimo šta je potrebno učenicima da bi izgradili socioemocionalne vještine, da bi izgradili samopouzdanje, da bi izgradili empatiju prema vršnjačkoj grupi i šta je potrebno učenicima, a nedostaje im u možda porodičnom okruženju, jer su roditelji sve opterećeniji svojim poslovima, brzim načinom života i nemaju dovoljno vremena za razgovor sa svojom djecom. Evaluacija programa na uzorku od više od 100 zemalja širom svijeta pokazuje da program doprinosi većem samopouzdanju djece i mladih, uspješnijem ostvarivanju i njegovanju odnosa sa vršnjacima i bližnjima. Sve analize u zemljama gdje je već sprovođeno pokazuju da su učenici neskloni ponašanjima koja su devijantna, da su skloni zdravim stilovima života i svemu onome što i forsira naša škola, s obzirom na to da mi imamo 4 grupe, izborne grupe predmeta zdravi stilovi života, 2 u 8. i 2 u 9. razredu. Obuku koju su karakterisale konstruktivnost, interakcija i zanimljivi sadržaji, pogodni za implementiranje, realizovala je predstavnica Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija Aleksandra Kuč. Hercegnovi 22 sage o kulturnom blagu, drugo dopunjeno izdanje knjige istoričara umjetnosti, dugogodišnjeg turističkog poslanika i profesora Lazara Seferovića predstavljeno je sinoć u foajeu Dvorane Park. Novo dopunjeno izdanje knjige Hercegnovi 22 sage o kulturnom blagu autora Lazara Seferovića posvećeno je jubilejima, 100. rođendanu i 75. godini stvaralaštva istaknutog slikara Voja Stanića. Dijelo je odlična potvrda da je dugogodišnji istoričar umjetnosti i profesor jedan od najboljih poznavalaca kulturne scene grada. Zahvaljujući takvim težnjama i idejama, utemeljena je Klapa Bokelji, postavljeni su novi standardi u sferi turizma i u promociji grada, utemeljen je praznik Mimoze po kojem je Hercegnovi postao prepoznatljiv u svijetu. Svaka ta priča našla je mjesto u bogatoj bibliografiji gospodina Seferovića, gdje je prikazao različite segmente kulturne baštine svog Hercegnovog, sjećajući i na dragocjenu nekadašnju umjetničku školu koja je iznjedrila sjajne umjetnike. Nekadašnja učenica profesora Seferovića Ljiljana Tomanović-Ponomarev kazala je da je Lazar bio toliko predan na prenošenju znanja da ih je inspirisao na otkrivanje novih svjetova.
Njegove, za profesorove monografije smatram da su ne samo značajne za našu generaciju, nego da su one i ostavština za buduća pokolenja, jer u njima ono osvetljava mesta i ljude koji su ugrađeni u zidine našeg rada. Zato bih se zahvalila profesoru na svemu, na celom njegovoj misiji kulturnoj koju je celog života obavljao. Uz podsjećanje na želju profesora Seferovića za obnovom tvrđave Citadela, kao i da će do tog trenutka ići zajedno i sarađivati, novinarka Vitka Vujnović istakla je da kulturno nasljeđe najpouzdanije svjedoči o sudbini jednog grada i njegovih ljudi. Zato je svako, pa i najneznatnije istraživanje dragocjeno, a istraživanja profesora Seferovića bila su i obimna i rađena s ljubavlju i brižljivo do te mjere da nikoga nikada ne zaboravi, nikada nikoga ne povrijedi. Istovremeno su sva pisana pitko, bila zanimljiva naučnicima, a draga i prijemčiva čitaocima. Autor knjige Lazar Seferović nije krio zadovoljstvo što se ponovo družio sa Novljanima i poklonio djelo koje će ostati kao svjedočanstvo kulturnog blaga našeg grada. Možda je ta složnija kritika i izvan ovih prostora kad se govori o promocijama, ali u svakom slučaju mislim da je poenta bila večerašnjeg Vojo Stanić i legenda svjetskog slikarstva koji grad Herceg Novi kao metaforu zamijenio svojim slikarskim univerzumom. Hvala vam Novljani i svima onima koji vole Herceg Novi. Herceg Novi je moja najveća ljubav. Reprint drugog dopunjenog izdanja Herceg Novi 22 sage o kulturnom blagu podržala je lokalna samouprava, a promocija je održana u okviru programa u čast obilježavanja Dana grada. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog uprkos dobroj igri poraženi su od Podgorice u trećem kolu prve muške košarkaške lige. U narednom kolu Novljani dočekuju ekipu Milenijuma. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog odigrali su odličan meč protiv Podgorice u Bemax areni u okviru trećeg kola prve A muške crnogorske košarkaške lige. Novljani su vodili tokom cijelog susreta, ali je Podgorica u finišu preokrenula rezultat i došla do pobjede od 83:81. Podgorica je u još jednom uzbudljivom finišu uspjela da dođe od trijumfa zahvaljujući poenima Skota u posljednjim sekundama susreta. Novljani su na kraju prve četvrtine imali dvocifrenu razliku 23:13 da bi na poluvrijeme otišli uz prednost od 5 poena 42:37. U nastavku rezultat je bio egalu uz prednost Primorja, ali završnica je pripala domaćem sastavu. Kod Podgorice Skot je upisao 24, Živanović 18, a Đurišić 10 poena. Kod Primorja Miljanić je postigao 29 poena, Bijelić 14, a Danilović 9. U ostalim susretima trećeg kola Lovćin je kao gost bio bolji od Milenijuma 81:73. Teo je savladao Danilovgrad 89:59. Jedinstvo je bilo bolje od Vukova 88:65, a Dečić od Kotora 96:91. Ubjedljiva je bila Sutjeska protiv Šušnja 117:75. Kolo će biti zaključeno u utorak kada se od 17 časova sastaju Ibar i Derbi. U narednom kolu košarkaši Primorja dočekuju Milenijum. U Herceg Novom u sportskom centru Igalo održan je prvi svjetski interkontinentalni kup u bodybuildingu i fitnessu. Ovo takmičenje održano je u organizaciji Međunarodne federacije bodybuildinga i fitnessa koje postoji još od 1946. godine. Bodybuilding, fitness i crossfit savez Crne Gore može biti zadovoljan brojem učesnika, kvalitetom takmičara koji su bili dio ovog spektakla, ali ne i brojem gledalaca koji su došli na finalno veče. Svjetski interkontinentalni kup okupio je najbolje bodybuildere i fitness sportiste iz različitih zemalja koji su demonstrirali vrhunsku fizičku spremu i najstrožiju disciplinu i posvećenost. Kod dama najbolje je bila Amela Omanović iz Banja Luke. Svjesna sam sebe, ali s obzirom na konkurenciju,
Ja sam srećna. Ovo mi je druga godina kako se bavim bodybuildingom i jedno možda 13. bina. Prošle godine sam Arnold osvojila, ove godine interkontinentalni kup i idemo dalje, radimo sa punom snagom i imam iza sebe sjajan tim koji me vodi. Hvala im na tome jer bez mog trenera i moje trenerice ovo ne bi bilo sad, ne bi bilo ovdje gdje ja sam sada. Kod muškaraca pehar namijenjen najboljem osvoji Aleksandar Hojtanović. Mnogo sam zadovoljan jer ova godina najbolje što je postojalo u Crnoj Gori. I ove godine ja sam očekivao da mi bude sreće i evo sam dobio što se vidite, jer mnogo sam napredoval, dosta sam dal sve od sebe. Svaki dan trening, ova je muka, psihički, fizički sam bil potpuno, znači, strpana, ja sam u stvari zadovoljen svima. Takmičenje u bodybuildingu i fitnessu održano u nekoliko kategorija. Dosta uspjeha imali su takmičari iz Crne Gore. Sudijska ekipa nije imala lak zadatak. Bilo je takmičara koji nisu bili zadovoljni sudijskim odlukama. Moram da kažem da razumem takmičare, da se jako puno trude i jako puno vremena i fizičkog truda i materijalnog ulažu u svake pripreme, ali smatram da je ovo sport i uključujući da pričamo o sportu, očekuje se jedno sportsko ponašanje, tako da treba prihvatiti apsolutno svaki plasman na sportski način. Herceg Novi se pokazao kao odličan domaćin ove spektakularne manifestacije. Što se tiče same organizacije, mi smo prezadovoljni kako je proteklo sve. Bio je veliki broj takmičara. Ono što je za nas najbitnije, to je da je učestvovalo 15 zemalja. Mislim da su i takmičari, kako i sami dio organizacije, zadovoljni sa svim što su vidjeli. Bilo je jako kvalitetnih takmičara koji su se unazad i po više mjeseci spremali za ovaj događaj i što je isto jako bitno, pojavili su se i te kategorije debitanata, to su nama onako najdrže kategorije, znači samih početnika koji se prvi put pojavljuju na takmičenju. Organizatori ovog takmičenja, Bodybuilding, Fitness i CrossFit Savez Crne Gore, najavljuju nova takmičenja, a kako i sami kažu, najskorije vrijeme će se znati da li će Herceg Novi, odnosno Igalo, opet biti domaćini ovoj sportskoj disciplini. Posljednji meč trećeg kola prve crnogorske odbojkaške lige za dame odigraće se utorak kada nas očekuje derbi između Albatrosa i Luke Bar. Obje ekipe zabilježile su ubjedljive pobjede na startu. Albatros je bio bolji od gimnazijalce i jedinstva, pa sa visokim ambicijama dočekuje vice šampiona države, ekipu Luke Bar. Utakmica između Albatrosa i Luke Bar igra se u Tiftu u dvorani Župa zbog zauzetosti sale u Igalu, gdje će se u istom terminu u košarkaškom derbiju AB2 lige sastati Teodo iz Tifta i Cedevita junior iz Zagreba. Sutra pretežno sunčano i prijatno toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 15, najviša dnevna od 17 do 26 stepeni. Pogledajte kakvo će vrijeme biti u narednim danima. Pogledajte još jednom vijesti dana. Imovinsko-pravni odnosi ne predstavljaju prepreku za nastavak projekta sanacije klizišta Kanli Kule.
prihodi morskog dobra za tekuću godinu projektovani na više od 22 miliona eura. Ministarka Vujović poručila da je sve veći broj medija koji su dio kolektivnog samoregulatornog tijela. Poraz Primorja na gostovanju u Podgorici. Sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati možete pogledati emisiju Sportska sedmica koju uređuje kolega Dejan Bjelić. Ostanite uz naš program.